U organizaciji opštinske organizacije Subnora sinoć je u dvorištu osnovne škole u Dimitrovgradu održana mala svečanost povodom 8. septembra, dana oslobođenja Dimitrovgrada u Drugom svetskom ratu. Prisutnima se najpre obratio predsednik Subnora Dimitrovgrada Ševko Bašić. Ovo je svakako jedan od značajnijih datuma za područje naše opštine. 8. septembar, dan oslobođenja Dimitrovgrada, tadašnjeg Caribroda, a naziv Dimitrovgrad nosi od 1951. godine. I zato smo se okupili ovde povodom obeležavanja tog značajnog datuma za našu opštinu i u čast svih boraca koji su dali živote za oslobođenje svoga grada. Položimo venac na spomen ploču koja je podignuta u njihovu čast i na koju su uklesana njihova imena. U to ime zahvaljujem se svima vama koji ste se okupili ovim povodom, a posebno pozdravljam Zorana Gerova, zamjenika predsjednika opštine, Manojlo Slavoljuba, opštinskog većnika i predsjednika lovačkog udruženja Vidlić iz Dimitrovgrada, delegacija opštinskog odbora SPS-a na čelu sa predsjednikom Petrom Velenkom i nekadašnjim predsjednikom Subnora našeg grada, direktor osnovne škole Hristo Botev Milenu Stavrov, koordinatora Subnora za Pirotski okrug Milana Stojanovića. U ime lokalne samouprave o značaju ovog datuma za Dimitrovgrad govorio je zamenik predsjednika opštine Zoran Gerov. Kao predstavnik lokalne samouprave moram da kažem da evo par meseci pokušavamo da ispravimo greške iz prethodnih godina. Moram da kažem, više nas koji smo bili u lokalnoj samoupravi smo pravili nekoliko godina i decenija velike propuste i prestali smo da odajemo poštu ljudima koji su zaslužili nevezano za promene u lokalnoj samoupravi, nevezano za političko opredeljenje, da budu uvek pomenuti, da uvek budu ispoštovani i da pijetetom poštujemo datume dana kada je grad oslobođen. Mislimo da je tome došao kraj. Najveće zasluge za tu promenu ima stabilizacija organizacije Subnora u Dimitrovgradu. Oni su i inicijatori svega što smo uradili za dan obeležavanja borca, za sve što ćemo uraditi danas za obeležavanje dana oslobođenja i za obeležavanje svih datuma koji su značajni za istoriju grada Dimitrovgrada. Subnor je organizacija koja treba da čuva uspomenu na oni koji su svoje živote dali za slobodu koju danas uživamo, rekao je koordinator ove organizacije za Pirotski okrug Milan Stojanović. Savez udruženja boraca narodno-oslobodilačkih ratova Srbije ima realnu ambiciju da postane organizacija od posebnog društvenog značaja, a svaku organizaciju čine ljudi. Znači, to su ljudi od posebnog društvenog značaja. Ono što mene jako raduje, što je godinama unazad lokalna samouprava opštine Dimitrovgrad patriotska i pomažu radu Subnora. Venci i cveće na spomen ploču u osnovnoj školi položili su predstavnici opštine Dimitrovgrad, predstavnici Dimitrovgradskog i Pirotskog Subnora, kao i opštinsko rukovodstvo Socijalističke partije Srbije.